prethodnog dana bugarske okupacione snage i pirotske partizanske jedinice dogovorile su se u predaji Pirota bez borbe. Pripadnici drugog terenskog bataljona pirotskog partizanskog odreda ušli su nakon toga u Pirot, čime je grad bio oslobođen. Pirot i okolina je okupirano strane fašističke Nemačke 8. aprila 1941. godine. Nemci su 18. aprila 1941. godine Pirot i ceo pirotski kraj prepustili Bugarima prema Bečkom sporazumu. Započela je nova okupacija Pirota od strane Bugara. Okupacija je trajala 3,5 godine. Za vreme okupacije narod ovoga kraja preživio je mnoge teškoće i zločine. Od prvih dana počelo je sa bugarizacijom. U školama je uvedena nastava na bugarskom jeziku, menjana su prezimena i državljanstvo, niko nije smeo da se izjašnjava kao Srbin. Nazivi javnih firmi i prodavnica dobijala su bugarske imena. U većim selima formirane su jake žandarmerijske stanice. U pirotskim kasarnama stacionirane su jake bugarske vojne jedinice. Narod je iz dana u dan sve teže podnosio okupaciju, a posebno generacije rođene 1920. do 22. godine, koji su bili na prinudnom radu u Bugarskoj kao radne, odnosno trudove jedinice. Iako je grad i okolina bila prisutna, iako je u gradu i u okolini bila prisutna velika vojna snaga, partizanski pokret je krenuo veoma rano. Veliki broj boraca iz pirotskog kraja bili su u sastavu Ozrenskog i Babičkog partizanskog odreda, a najviše u sastavu Svrdiško-Nišavskog partizanskog odreda. U decembru 1941. godine deo boraca iz Nišavskog odreda prelaze na prostoru Srednjeg Visoka. Početkom januara grupa narasta na 17 boraca. 15. januara 1942. godine na Barskim livadama formirana je Pirotska partizanska četa. Za komandira izabrane Đorđe Mančić Golja, a za političkog komesara Anđelko Panić Golub. Borci ove čete su ubrzo proterali iz tih krajeva bugarske kmetove, učitelje, žandarme i stvorili su slobodnu teritoriju. Komanda okupatorskog garnizona u Pirotu, obaveštena o dejstvu čete, učinu odred policije i ojačanu podvlastnu zbogu sa zadatkom da unište partizansku četu. Četa se deli na više grupa i izvlači iz obruča, ali jedan deo je zarobljen i doveden u Pirot. Njima je suđeno i 5. marta 1942. godine na ovom mestu. Streljano je 10 boraca. Tu su streljani, pored ostalih, komandir čete Đorđe Mančić i komesar čete Anđelko Panić. Preostali borci su osuđeni na robiju, odatle se nijedan živ nije vratio. Druga nišavska četa formirana je 20. juna 1942. godine od boraca iz Gornjeg Ponišavlja. Komandir čete bio je Slavko Georgijev Drocanov, balkanski rudarski radnik iz Čuprane, a politički komesar Dobrivoje Kartaljević Puža, radnik iz Pirota. Na Kamenjičkom visu, početkom jula 1943. godine, formirana je četa koja je dobila naziv Nišavska partizanska četa. Za komandira je određen Božidar Polić Puniša, a za političkog komesara Milorad Mančić Lukanjac. Pirotski partizanski odred formiran je 4. maja 1944. godine u selo Studena, Lužnica, današnja Babušnica. Na dan formiranja u odredu je bilo više od 110 boraca svrstanih u dve čete. Za komandanta imenovan Zarije Blagojević, zemljoradnik iz Studene, za zamenika komandanta Lazar Kitanović, zidar iz Crvene Jabuke, a za političkog komesara Živadin Ilić Rajko, zemljoradnik iz Petrovca. 25. srpska brigada formirana je 6. septembra 1944. godine kod sela Strelac, Lužnica, od Pirotskog partizanskog odreda kao prva Pirotska brigada. Na dan formiranja imala je 4 bataljona sa oko 900 boraca. 27. srpska brigada formirana je 16. septembra 1944. godine u selu Držina kod Pirota od Pirotskog partizanskog odreda kao druga Pirotska brigada. Pri formiranju imala je također 4 bataljona. I na kraju 46. srpska divizija formirana je 20. septembra 1944. godine u reonu Pirota selo Držina. Pri osnivanju u njen sastav su ušle 25., 26. i 27. srpska brigada. Partizanski pokret vodio je mnoge borbe sa bugarskim fašističkim okupatorom.
Najveća borba u 1943. godine vođena je na Malom Vrhu kod Gradašnice, gde u herojskoj borbi poginuo je Petar Lozovski. Inače, najveća borba u Pirotskom kraju odigrala se 23. marta 1944. godine na Mrtvačkom mostu u dolini Topolovolske reke. Sukob je bio sa bugarskom kaznenom ekspedicijom zvana Kontakt grupa, koja je došla iz Vranja, a u njoj su bili i Albanci. Oni su načinili prethodnih dana mnogo zločine u selima Srednjeg Visoka. U toj borbi poginulo je više bugarskih vojnika i nanet im je težak poraz. U leto 1944. godine vodila se borba na Strašnoj Čuki kod sela Rsovci, gde je neprijatelj pretrpeo veliki poraz i imao velike gubitke. Za vreme okupacije počinjeni su mnogi masovni zločini, kao što su streljanje nevinih seljaka i tako dalje, a najveći zločin je urađen na dve majke partizanke, a to su Jerina Nikolić i dr. Dinka Đorđević, koji su rastrgnuti konjima i koji su iz sela Krupac.